Srpska nagrada još jedno je u nizu priznanja koje je dobila Valjevska poljoprivredna škola kao jedna od najorganizovanijih srednje stručnih škola u Srbiji. Školsku slavu učenici i kolektiv ove škole proslavili su sumirajući rezultate višegodišnjeg najintenzivnijeg razvoja u svojoj stogodišnjoj istoriji. Zvanično mi smo priznanje dobili za prošlu godinu, međutim to je priznanje za celokupan naš rad u prethodnih 10 godina koje se sastojao prvenstveno u ogromnom poslu koji smo iznali svih tih godina, koji se odnosio na podizanje kompetencija nastavnika, zatim za jačanje materijalne i kadrovske osnove škole, kroz izgradnju novih objekata, kroz rekonstrukciju starih objekata, nabavku opreme i nastavnih sestava. Jedan od najznačajnijih rezultata u razvoju ove škole je izgradnja učeničkog doma, prvog u Kolubarskom okrugu. Ovde nam je sve blizu, mi koji smo iz doma, nama je blizu tu i škola i praktična nastava i dom, sve nam je tu u blizini, tako da su uslovi maksimalni. Valjevska poljoprivredna škola među prvima je u Srbiji uvela integrisani sistem kvaliteta, pa po standardima ne zaostaje za sličnim iz zemalja Evropske unije poput Austrije, Norveške i Finske sa kojima sarađuje kroz međunarodne projekte. Učenici kako poljoprivredne, tako i prehrambene struke, od školske ekonomije do školskih radionica prehrambene struke, mini pekare, majstore, mlekare i radionice za preradu voća i povrća, prerađuju po evropskim standardima kompletnu hranu za potrebe učeničkog doma. Proizvodi Valjevske poljoprivredne škole postali su zaštitni znak kvaliteta i zdravstvene ispravnosti. U stvaranje ovakvih uslova za rad u protekloj deceniji kroz sopstveno prihodovanje i široku podršku države i grada uloženo je oko 3 miliona evra.